Vlada se odlučila za model dokapitalizacije, da tim modelom traži strateškog partnera za RTB Bor. Znači, traže se uz ostale uslove investicije od 350 miliona američkih dolara. Zašto su nam važne te investicije? Pa pre svega RTB je strateški značajna kompanija sa izuzetnim uticajem na našu ukupnu ekonomiju, kapitalno važna za čitavu istočnu Srbiju i nama je izuzetno značajno da on nastavi da se razvija, da bude stabilan, sa održivim dugoročnim poslovanjem i zbog toga mi pre svega insistiramo na investicijama. 350 miliona dolara je obavezna dokapitalizacija. Mi očekujemo od strateškog partnera i jedan snažniji poslovni plan i daleko više investicija. I u modernizaciju rudnika, pre svega mislim na Majdanpek, Krivelj i Borsku jamu, i otvaranje novog rudnika Cerovo, sve sa ciljem da multiplikujemo proizvodnju i rude i koncentrata bakra i tako učinimo taj kompleks, ponavljam, uspešnim i dugoročno održivim. Znači, insistirat ćemo na snažnom investicijnom ciklusu, pre svega i najviše u rudarstvu, sa idejom da se obezbedi da dugoročno RTB puni svoju tompionicu sopstvenim rudama, sopstvenim koncentratom i da već u narednih nekoliko godina možda unapredi i topionicu i poveća njen kapacitet. Već je više puta rečeno da je uslov države da se očuva svih 5.000 radnih mesta. Juče smo iz Ministarstva privrede, koja je raspisala ovaj tender, čuli da će se o vlasničkom udelu razgovarati sa najznačajnijim potencijalnim investitorima. Neki ekonomisti kažu da je važno da država sačuva kontrolnu i nadzornu ulogu, a da onaj ko dođe upravlja RTB-om. Kakav je plan? Pre svega, obaveze budućeg strateškog partnera će biti da u periodu dok mi kontrolišemo čitav taj privatizacioni proces, to je period 3, odnosno 6 godina, sačuva postojeći broj radnih mesta. Mi očekujemo da, uzimajući u obzir da je biznis plan deo ove tenderske procedure i očekujemo poprilično ambiciozne poslovne planove našeg strateškog partnera, mi očekujemo da će po završetku ovog investicionog ciklusa tamo biti neophodan dodatni broj radnika, tako da verujemo da će dugoročno biti sačuvan ovaj trenutno 5.000 radnih mesta plus dodatno zapošljavanje usred pojačanih investicija. Takođe, obaveza strateškog partnera je i da preuzme sve obaveze vezano za istorijska dugovanja u skladu sa UPPR-om. Vezano za procente vlasništva između strateškog partnera i Republike Srbije, to će biti jedno od ključnih pitanja na tenderu. Mi pitamo na tenderu strateškog partnera koliko procenata vlasništva traži za 350 miliona dolara. Tako da će oni nuditi te procente i to će biti predmet po kome ćemo mi njih bodovati i jedan od ključnih kriterijuma za naše odlučivanje. U protekle 2 godine rekli ste da je interesovanje pokazalo 11 potencijalnih investitora. Neki su i više puta bili u Boru, analizirali stanje. 20. ističe rok. Kad mi možemo očekivati realno da dobijemo željenog investitora? Pa pre svega mi smo vrlo precizni i vrlo transparentno komuniciramo sa javnošću po ovom pitanju. 11 svetskih rudarskih kompanija je u protekle 2 godine sa RTB-om potpisalo ugovor o poverljivosti podataka i radilo analize RTB-a. 7-8 tih kompanija su zaista vrlo ozbiljno uradili due diligence i finansijski, i pravni, i rudarski, i metalurški i zaista više puta bili u poseti Boru. Mi očekujemo da će oni uzeti aktivno učešće na ovom tenderu. Naravno, on je potpuno otvoren, mi smo ga javno objavili. Sutra izlazi oglas i u Financial Timesu. To je jedan ozbiljan međunarodni tender. Kao dokaz da postoji interesovanje, mislim da može da posluži da se samo u prvom danu, znači mi smo juče objavili to u sredstvima informisanja, samo u prvom danu su se 4 kompanije javile za otkup dokumentacije koja uzgred nije ni tako jeftina. Mi očekujemo ponude do 20. avgusta.
U septembru ja verujem da ćemo izvršiti ocenu tih ponuda, da ćemo izabrati najpovoljnijeg ponuđača sa kojim onda prelazimo u fazu u skladu sa zakonom ugovaranja i do kraja godine kada uplate $100 miliona koje je u skladu sa tenderom uslov za zaključenje da ćemo zaključiti taj ugovor. Dobro, aktualna tema jeste istraživanje stanja u fabrikama petrohemijskog kompleksa. Za MSK u toku je drugi krug tendera za prodaju. Znači, tražimo i za njih investitora. Petrohemija najbolje stoji može sama, a aktualna tema jeste Azotara. Pokrenut je stečajni postupak. Stečaj jeste očekivan jer Azotara grca u dugovima. Danas u 14 sati ponovo razgovarate sa poslovodstvom i predstavnicima sindikata. Šta je tema? O čemu ćete pričati? Pa vi to dugo pratite. Vi se sigurno dobro sećate da pre nekoliko godina i Petrohemija, i MSK i Azotara su bili maltene na izdisaju, na kolenima. Mi smo kao vlada i prethodna i ova sadašnja uradili zaista puno toga i učinili ogroman napor da te kompanije sačuvamo. Petrohemiju smo uspeli da stabilizujemo. MSK više ne stvara gubitke i stabilno radi. Nažalost, Azotara je u posljednjih nekoliko meseci nastavila da generiše gubitke i stečaj je ovde bio jedino moguće rješenje. Ja moram da istaknem da je Azotara de facto u nekoj vrsti stečaja od 2011. godine. 2011. godine je tamo usvojen UPPR, odnosno predložen UPPR zbog tada već dugovanja koje su bili na nivou 140-150 miliona evra. Danas su ona oko 200 i naprosto to mora da se u jednom trenutku zaustavi. Mi zaista sa velikom empatijom gledamo pre svega na radnike i čitavu situaciju vezanu za Azotaru i zato razgovaramo sa njima i zato pokušavamo da nađemo najbolja moguća rješenja za ovu situaciju. Dakle, stečaj kao takav mora da ide, on je pokrenut. Dobar socijalni program za zaposlene, konzervacija... To je znači tema. Tako je. Konzervacija proizvodnih kapaciteta kako bi one mogli u nekoj perspektivi da se stave u funkciju, brz i efikasan stečajan postupak i na kraju da ponudimo tu Azotaru iz stečaja na prodaju i eventualno da nastavi da radi, naravno efikasnije pod drugim upravljanjem, možda i sa manjim brojem zaposlenih. Evo, na kraju samo kratko nam recite, tokom leta ste najavili da ćete izaći sa novom uredbom za socijalno zaštićene kupce, kako bi što veći broj njih dobilo povlastice pri plaćanju računa za struju, odnosno besplatne kilovate. Kad će biti ta uredba? Pa ja sam izuzetno ponosan na tu uredbu danas zbog te naše mere koje je ova vlada, odnosno prethodna vlada, usvojila 73.000 porodica u Srbiji imaju podršku kroz besplatne kilovate i kubne metre gasa. Mi smo obećali da ćemo raditi da je pojednostavimo, da je učinimo dostupnijom većem broju građana. Ona je završena, ona je u proceduri na mišljenju vlade Republike Srbije. Od 1. septembra će da se primenjuje, što mislim da je dobra vez za ljude u Srbiji.